Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače ovog drugog dana vikenda očekuje lakša vožnja i nesmetano odvijanje saobraćaja zahvaljujući boljim vremenskim uslovima i manjim brojem vozila koji je karakterističan za prvu polovinu dana, dok u drugoj očekujemo pojačan saobraćaj na prioritetnim putevima i prilazima gradova. Vozite opreznije zbog moguće magle pored reka i u kotlinama, dok će se prema najavama meteorologa temperatura u najtoplijem delu dana kretati oko 15. ponedeljka, što će vožnju u vremenu od 10 do 17 časova činiti sigurnijom. Do 31. decembra su predviđeni radovi na magistralnom putu između Bajmoka i mesta Aleksa Šantić. Zbog toga vozače na ovoj deonici očekuje usporena vožnja u vremenu od 7 do 16 časova. Sličan režim odvijanja saobraćaja i na putu između Straže i mesta Jasenova, gde se saobraćaj odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Putare i usporenu vožnju treba očekivati na putu Vršac Straža, Lazarevo Sutjeska i Zrenjanin Ečka. Podsjećamo da je saobraćaj obustavljen zbog izgradnje pružnog prelaza na putu Stara Pazova Golubinci, obilazni put vodi preko Inđije i mesta Putinci. Ujedno podsjećamo i na radove koji se izvode u sklopu sanacije klizišta na Ibarskoj magistrali kod Rušnja, zbog kojih je vožnja nešto usporenija. Napatna rampa Požarevaca nije u funkciji za vozače koji se kreću u pravcu Niša, pa je zatvoreno isključenje za Požarevac iz pravca Beograda i uključenje ka Nišu iz pravca Požarevca. Aktuelna je obustava saobraćaja zbog radova koji se izvode u punom profilu regionalnog puta između Pazarišta i Tutina kod mesta Nadunce, zbog toga se koriste obilazni putevi. U toku je rekonstrukcija magistralnog puta između Majdanpeka i Negotina preko Rudne glave, a putari vrše popravku i mosta na reci Jesenice na istom putnom pravcu kod Negotina. Prema podacima Uprave granične policije, na našim graničnim prelazima, na putničkim i teretnim terminalima nema dužih zadržavanja. Podsjećamo vozače da telefoniranje i slanje poruka za vreme vožnje smanjuje koncentraciju i usporava reakcije. Ne ugrožavajte svoju i tuđu bezbednost. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili informacije iz oblasti saobraćaja, uvek možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Vozačima želimo srećan put!